Javnost je tokom posete predsjednika Aleksandra Vučića Beogradu na vodi brujala o čovjeku koji je kupio ceo sprat u Kuli Beograd. Ispostavilo se da je u pitanju Sveta Todorović, svekar pevačice Dragane Jane Todorović. On je kupio sprat za sebe za 15 miliona evra. Pevačica je zapravo snaja Svete Todorovića, čovjeka koji u Minhenu i u Beogradu ima imperije. Njegove vile, autoparkovi, spratovi sa odećom, obućom liče na tržne centre, jer njegova preminula supruga Berina Sarajka poreklom je itekako vodila računa o svom odevanju. Njena svekrva, majka, njenog supruga Ivana također u Minhenu ima lanac kozmetičkih salona. Inače svekar, milijarder, kupio Jani Todorović skupoceni poklon za rođendan. U pitanju je ružičasta birkinka, tašna za koju postoji lista čekanja i čija cena je zavisno od modela. U svetu torbi kraljica svih listi čekanja je Hermsova Birkin torba. Među glumicama, pevačicama, starletama ona je stvar prestiža, a cena joj ide od 7.000 do 70.000 evra. Jana Todorović također ima zamak i to u blizini Nimberga u Njemačkoj. Velelepno zdanje pre 7 godina kupio je pevačicin svekar Sveta Todorović i ono se prostire na imanju od čak 16 hektara. Pored dvorca tu je jezero, pomoćna kuća, veliki park i poseban deo za životinje. Dvorac se zove Kago Todorović, urađen je u baroknom stilu sa notom renesanse, kao i nekoliko kula koje mu daju posebnu draž. Jana nikada javno nije isticala koliko je porodica njenog supruga imućna, a kamoli da ima ovoliko vrednu nekretninu. U dvorcu je čak snimila spot za baladu Ja sam tvoja, ali nikada nije pričala da je u pitanju njena građevina. Nikada to ne bih isticala, ali kada ste već saznali jeste, to je dvorac mog svekra Svete, kog izuzetno cenim i poštujem. Mi smo velika porodica i on je jedan uspješan i cenjen čovjek. Oduvijek sam živjela skromno i u tom duhu vaspitavam i svoje dete, rekla je pevačica.